Jutro smo u kabinetu prvog čovjeka opštine Nikšić, gospodina Veselina Grbovića, koji će nam za početak kazati koliko jutros imamo registrovanih slučajeva zaraze koronavirusom u našem gradu i kakvo je stanje pacijenata, jer znam da ste stalno u kontaktu sa direktorom bolnice i našim epidemiolozima. Pa evo, jutros je još jedan slučaj zabilježen sa koronavirusom u Nikšiću. U Nikšiću se računa da ima 31 zaraženi sa koronavirusom, s tim što su dva studenta iz Amerike koji su bili u karantinu na Vučju prebačeni u KBC i oni su iz Podgorice, Podgoričani, tako da je praktično u Nikšiću 29 zaraženih. Svi su dobrog zdravstvenog stanja, praktično pod kontrolom, i mislim da je stanje solidno. Koliko je, imate li podatak jutros ljudi u bolnici? Vi ste prije nekoliko dana obišli Nikšićku bolnicu i kakva je tamo situacija? Trenutno u Nikšićkoj bolnici je 6 zaraženih od koronavirusa i svi su dobro zdravstvenog stanja, tako da nema problema po tom pitanju. Ostali zaraženi su u izolaciji koja se dobro kontroliše i nadamo se da će trend koji je, evo, jutros je samo jedan bio zaraženi, da taj nastavi se i da pada, nadam se, sledeća nedelja je još malo kritična i očekujem da ćemo tamo do kraja aprila biti u dobroj situaciji. E sad, vi ste kao lokalna uprava formirali krizni štab za ovu situaciju. Koje su sve mjere do sad preduzete? Znamo da aktivno radi služba uprave policije, aktivno radi komunalna policija, komunalno preduzeće, vodovod, svi su onako, sve ih možemo vidjeti na terenu. Koje su sve mjere koje ste kao lokalna uprava preduzeli da zaštitite građane od ove situacije? Pa u lokalnom štabu, pored predstavnika opštine, su predstavnici policije, vojske, bolnice, doma zdravlja, Brezovika, tako da Crvenog krsta i sektora za vanredne situacije, MUP-a i tome slično. Tako da se operativni štab praktično sprovodi one mjere koje nacionalno koordinaciono tijelo dovodi i kontroliše to, i u dogovoru sa svim službama pokušavamo da to sprovedemo. Tako da za sada to dosta dobro ide. Ja posebno mogu da kažem i da epidemiološka služba dobro prati stanje u Nikšiću, redovno nas obavještava, i evo, u petak ćemo imati ponovo sastanak opštinskog koordinacionog tijela. Nadam se da neće biti nekih problema koja su ranije bila, gdje smo mi to naredbama proveli preko komunalne policije, preko policije Centra bezbednosti Nikšić, tako da sada više nema šetnji po Krupcu, Slanom, Trebjesi, nema upražnjavanja sportskih aktivnosti po gradu, roštiljanja van Nikšića i tome slično, i nadam se da će se to nastaviti dobro. Nikšićani dobro se pokazali, poštuju ove mjere nacionalnog koordinacionog tijela i moraju da budu izdržljivi, da to isprate i u narednom periodu, i onda očekujem da će stanje se potpuno popraviti. E sad, zbog sve ove situacije, kako u Nikšiću, Crnoj Gori i u cijelom svijetu, veliki broj ljudi je trenutno kući, ne rade ugostiteljski objekti, uslužne djelatnosti, frizeri, kozmetičari, butici. Imate li neki način, da li se vama javljaju ljudi koji možda sad već 1. aprila nisu primili platu, da se informišu na koji način će opština, država im pomoći, i kako vidite tu sliku i hoćemo li se moći izboriti sa tom situacijom? Pa jeste, kao što ste i napomenuli, zaista to je pitanje drugo koje nas i posebno čeka po završetku i rešavanju problema sa koronavirusom, to je ekonomski problemi,
i mnogo tih malih preduzetnika je došlo u velike probleme. Vlada je preduzela mjere zajedno i sa lokalnim upravama i mi ćemo te mjere koje su dogovorene sprovesti u narednom periodu. To su neke olakšice za privrednike, oslobađanje u ovom periodu od 90 dana plaćanja određenih i poreza, tih naknada koje postoje, zakupa poslovnih prostora u tom periodu. Takođe, te firme ne plaće u ovom momentu ni poreze na dohodak fizičkih lica, prireze porezima, gdje opštine imaju velike prihode po tom osnovu, a na osnovu toga i egalizacioni fond se formira i država dijeli egalizacioni fond. Međutim, dobili smo, vidim da će država pokušati da obezbedi sredstva, da ne pada egalizacioni fond, jer ovima se mjerama koje su pojedine opštine će biti zaista i ugrožene. Mi smo u jednoj boljoj situaciji, uspjeli smo da neka sredstva uštedimo na kraju prošle godine, tako nadam se da ćemo se izboriti i da nećemo ulaziti bilo kakve neplaćanja nekih obaveza, iako je predloženo da se odlože plaćanja određenih obaveza po reprogramu poreza, ovim bankama i tome slično. Mi nećemo ići u to, nego ćemo redovno izmirivati te svoje obaveze, jer treba računati u sljedećoj godini da uđemo čisti i onda će ići vjerovatno i lakše i bolje, ali tu će biti i neke te pogodnosti za tu malu privredu, jer je ona žila kucavica privrede crnogorske i zaista im se mora pomoći. Kad su u pitanju projekti koje ste najavili i planirali za ovu godinu, radi se, privodi se kraju zapravo rekonstrukcija puta do Vilusa, počeli su radovi nedavno na rekonstrukciji puta opet u Župi. Šta je sa Domom revolucije, hoće li se ti radovi odgoditi dok ova situacija prođe i šta je sa ostalim projektima? Vidite, mi smo već u januaru uspjeli da završimo sve tendere koje smo planirali investicionim budžetom za ovu 2020. godinu, tako da smo tu imali sreće, jer sada je zabranjeno sprovoditi tendere u ovome vremenu i računam da ćemo sve što smo planirali investicija u ovoj godini sprovesti. Ja bi, pored toga što ste vi napomenuli, to je rekonstrukcija i završetak puta od Vilusa do Trubjele. Ovih dana počeće postavljanje ovog zadnjeg habajućeg sloja i to će se brzo završiti. Mi u Nikšiću imamo izgradnju doma za stare, koje je zajedno sa vladom i donatorima Evropske unije provodimo i taj projekat bi trebalo do kraja godine da se završi i radovi idu nesmetano. Takođe, zapadna tribina fudbalskog stadiona Sutjeske, takođe radovi idu dobrom dinamikom i nadam se da će u planiranom roku i to biti taj projekat završen. Ovaj prvi projekat je 7 miliona, a ovaj je 4,6 miliona. Takođe, tender završen ovih dana, treba da izaberu izvođača za rekonstrukciju Dvorca Kralja Nikole. To je projekat koji će se raditi ove i sledeće godine. To je dosta tipkav posao i nadamo se da će to uprava za javne radove sprovesti i da će se krenuti sa tim poslovima. Takođe, kao što ste pomenuli, Dom revolucije, radovi se izvode. Očekujem da će brzo krenuti ovaj dio preko puta hotela da se sređuje i plan je neki za 21. maj da bude taj dio završen. Drugi dio prema Vračaru koje treba Goranović da radi, tu će malo kasnije krenuti radovi, ali on će se raditi ove godine i nadam se da će se ove godine i taj dio završiti, a u prizemlju, u suterenu ispod ovoga dijela
gdje je i ovaj parking i ovaj dio preko puta hotela, tu se radi ova velika laboratorija koju treba Tehnopolis da finansira i da uradi. Očekujem i da to krene i zaista ćemo imati jednu fantastičnu laboratoriju sa velikim, ogromnim mogućnostima ovdje u Nikšiću. Siguran sam da su ove poruke koje sad šaljete optimizma i ove najave dobre u ovim trenucima, da građani znaju da projekti... Pa idu projekti, zaista mi smo to se bavili tim i mi radimo u sklopu Doma revolucije veliki parking, on je pripremljen samo da se asfaltira. Međutim, čekamo da se ovi radovi ulaze kamioni, ne bi htjeli da oštetimo asfalt, dok se to ovo dio završi, onda samo asfaltiramo i završit ćemo to. Preko puta Doma revolucije, gdje je ova zgrada Grmeča i tu ispred ćemo da uradimo isto veliki parking, sredimo da fasadu ove zgrade uradimo, jer zaista oskače i od Tehnopolisa, od ove zgrade preko puta opštine i Doma revolucije, tako da ćemo imati trg zaokružen i sređen. Mi smo na ovih 2-3 godine na vodovodima radili zaista mnogo. Uspjeli smo, evo, prije mjesec dana da završimo vodovod u Pilatovcima. Također, završili smo vodovode u zaseocima u Vraćenovićima. Zatim, radi se vodovod u Prijespi, koji bi trebalo za 15 dana i onda bude završen. Završili smo i spojili smo vodu, doveli do Crvene stijene, tako da će i oni koji budu radili tamo i oni koji budu dolazili tamo i svi imati mogućnost da se osvježe kad dođu na Crvenu stijenu. Također u Dragovićima je još ostalo da se u stvari Cedis da dovede na najgornji dio Dragovićića struju i to je praktično završeno. U Konjevom dolu smo isto spojili vodu, tako da očekujemo posle završetka Prijespe da vodovod ode i da radi na selu Laz, da se voda dovede. Također radimo, napomenuli ste, put za Župu i radovi idu dobrom dinamikom, to je 4 km ova dionica koju trebamo da ove godine da završimo, nadamo se da ćemo to uraditi. Također kroz projekat IFAD koji je u toku, očekujemo da dobijemo sredstva za 11,5 km selskih puteva da asfaltiramo, tako da ćemo i to ove godine uraditi. Počeli smo radove na kvartu iza Meandera i to je zaista već dugo i trajalo i to je onako poveliki projekat i mislim da ćemo i to uraditi u jednom primjernom roku. Počeli su, završava se i za par dana će biti završen na ulica Krsta Kostića i sada smo počeli ulicu 49 u Kumcima koja je u planu. Tako, dakle, posla dosta, a i razloga da se u narednim danima sretamo još više. Da se sretamo i da radimo, ali u svakom slučaju smo najviše okrenuti ovom koronavirusu, jer je on taj koji usmjerava neke aktivnosti za neke koje ne mogu da se rade, zato što pojedini privrednici ne rade. Nadam se da će to u nekom narednom periodu se pokrenuti i da će malo onda i pokrenuti se privreda, jer iz ove perspektive izgleda to je, bit će propast svijeta, neće, nego ja garantujem kad to stane, da će zaista da bukne i da krene jedan život. I mi smo nekako u Novom Balkanu prolazili kroz mnogo teže periode i pokazali smo da umijemo da se izvučemo i lakše to podnosimo nego ove neke velike evropske i svjetske sile. Imamo još vremena da uputite poruku građanima za koje ste kazali da su disciplinovani kad su u pitanju mjere nacionalnog koordinacionog tijela, odnosno da ih uglavnom poštuju. Pa ja im se zahvaljujem zaista za strpljenje, jedno je poštovanje mjera u ovom periodu, ali ih molim da
i dalje, bez obzira što se osjeća neko malo blago poboljšanje, da budu strpljivi, da još sačekaju ove dvije nedelje naredne i da budu u svojim domovima, jer ako to izdržimo, onda zaista je svjetla perspektiva pred nama. Hvala vam, predsjedniče, na razgovoru. Hvala.